Fudbaleri Inđije odigrali su poslednju pripremnu utakmicu pred skori start prve fudbalske lige Srbije. Oni su ugostili ekipu Dunava i Stari Banovaca, ekipu u kojoj se takmiči u Srpskoj fudbalskoj ligi Grupa Vojvodina. Na kraju Inđija je bila vrlo ubedljiva rezultatom 5:1. Fudbaleri Inđije koji u ovom pripremnom periodu nastupaju u narandžastoj opremi su odigrali u skladu sa igrama selekcije Lala, čija su obeležja upravo te pomenute boje. A tu igru je na sebi osjetio tim Dunava i Stari Banovaca u suboti iza nas. Lepršavu igru domaćina su začinjavali Novajlije u timu Čordašić, Rnić, Smiljanić, Radivojević, ali ni takozvani domaći fudbaleri nisu zaostajali. Tu se pre svega misli na uzdanicu iz omladinskog pogona Dario Krivokuće, ali i veterana među mlađarijom Danka Pavkovića. Prvi gol je pao već u 15. minutu sa bele tačke, a siguran je bio Rnić. Dva prema nula je već bilo u 26. minutu, a Danko Pavković je tu iskazao svoju golgetersku lepotu koja krasi ovoga igrača. Treći gol domaćin daje posle tačno sat vremena igre. Jovanović je bio na pravom mestu posle dobro izvedenog slobodnog udarca u stilu najboljeg igrača svih vremena sa ovog prostora, Predraga Pece Kodže. Goleada se tu ne zaustavlja i 5 minuta kasnije je već 4:0. Dario Krivokuća postiže svoj gol i na taj način kruniše sjajnu igru u ovom meču. Asistent mu je bio možda i najveći talenat u posljednje vreme sa ovih prostora, Krčedinac Goran Smiljanić. Mreža se gostu nije ni smirila, a već je bilo 5:0. Opet udarac glavom, ovoga puta Vukovića, a sada je asistent bio Radivojević. Gost u sam smjere utakmice dolazi do gola kojeg je po igri i zaslužio. U posljednjem minutu utakmice Lukić koristi dobro upućenu loptu sa desne strane i poput Vukovića matira domaćeg golmana Jovišića. Na kraju utakmice kod stratega domaćina nije bilo euforije sa postignutim rezultatom. Polako se neke kockice slažu, mada je još uvek to daleko od onog ka čemu težimo. Malo je danas nerealan rezultat. Postoje neke faze u igri koje bi trebalo da budu dosta bolje, ali solidno za ovaj period u kom se nalazimo. Imamo još nedelju dana da se malo osvežimo i danas po ovom izuzetno teškom sparnom vremenu prikazali onako jednu solidnu igru, ne bih rekao ništa spektakularno, već onako jedna solidna igra. Kažem, mislim da je rezultat malo previsok, ali evo imamo još tih 7 dana da te neke pukotine koje imamo pokušamo da popravimo i da maksimalno spremni dočekamo utakmicu prvog kola. Znam da je prvenstvo pred nama, imaćemo vremena da pričamo još o tome, no prelazni rok do 31. augusta traje. Da li je zaključeno? Ja se nadam iskreno da nije, obzirom da nam je otišlo nekoliko igrača od kojih su neki bili zaista i nosioci igre. Pojačanja koje smo dovelo su svakako adekvatna, međutim ostavljam prostor da ukoliko se bude nešto još pojavilo do kraja prelaznog roka angažujemo, mada će svakako najveću prednost imati igrači koji su od prvog dana prošli pripreme sa nama i koji fizički spremni potpuno dočekuju prvenstvo. Videli ste kako su fudbaleri Inđije uspeli u generalnoj probi da savladaju ekipu Dunava iz Starih Banovaca. Onaj pravi ispit je već u subotu kada na gradski stadion u okviru prvog kola prve fudbalske lige Srbije dolazi ekipa Sloboda iz Užica. A svoje posljednje pripremne utakmice odigrali su i članovi Novosadsko-sremske fudbalske lige, ekipa Ljukova i ekipa Hajduka iz Beške. Ljukova na svom terenu ugostila ekipu Napretka iz Popinaca i pobedila ih rezultatom
3-2. I Bečani su bili uspešni, ali na gostovanju u Golubincima. Oni su uspeli da savladaju ekipu Jadrana rezultatom 4-3. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije.